U završnici trećeg međunarodnog muzičkog festivala Kozars priređen je koncert savremene muzike Modern Ars, predstavljen drugi zbornik radova sa prošlogodišnjeg simpozijuma Kozara kroz riječ, zvuk i sliku i promovisan prvi album umjetničke muzike u digitalnom izdanju. Zbornik radova sa prošlogodišnjeg simpozijuma Kozara kroz riječ, zvuk i sliku čine dijela autora iz oblasti humanističkih nauka, ističe Radost Galonja Krtinić, umjetnički direktor festivala, i pojašnjava. Ove godine imamo 4 rada koja se bave crkvenom muzikom, dakle pitanjima crkvene muzike. To su radovi spomeni muzike u srednjovekovnim žitijama i službama posvećenim srpskim vladarima, potom uticaj himnografije na fresko slikarstvo u srpskoj srednjovekovnoj umetnosti, triptih o crkvenoj muzici kao integralni deo kritičarskog opusa Petra Bingulca i reforma crkvenog pojanja Isidora Bajića, potom jedan etnomuzikološki rad Vidovi dugačkog glasa u pevanju na basu u zapadnoj i centralnoj Srbiji i rad Bojana Vujčića Bosanska Gradiška kao mali Beograd. Osim ovih stručnih radova, mi imamo i recenzije novih dijela, odnosno kompozicija koje su prethodne 2 godine pisane po konkursu za Kozars muzički festival. To su recenzije dijela objavljenih na novom digitalnom CD izdanju koje je objavila švajcarska diskografska kuća. To su recenzije iz pera Marije Tomić, Nikole Komatovića, Moje malenkosti, Biljane Aleksandrovski, Karoline Živanović i Mihajla Samorana, klarinetiste iz Beogradske filharmonije, što nam je posebna čast. Na koncertu savremene muzike mogle su se čuti kompozicije domaćih autora, već poznate publici, ali i premijere dijela koja su pisana po pozivu organizatora festivala. Organizatori festivala posebno su ponosni na prvi album u izdanju švajcarske izdavačke kuće. Kozars je prešao granicu, o Kozari se pričaju u Švajcarskoj i na svim vodećim platformama, ponosno ističu organizatori. Ne skrijem radost i zadovoljstvo za 3 godine da iznjedrimo drugi zbornik. Naravno da se festival ne održava, zbornik je dokument ovog što radimo, a svakako meni kao piscu, ali sad kao i muzičaru, zbilja je kruna taj za švajcarsku izdavačku kuću digitalni CD, jer su to kompozicije, 1000. put ponavljam, napisane za Kozaru, o Kozari, od ljudi sa strane, vrhunskih kompozitora, premijerno izvedene prvi put ovdje. Znači, niko ko pošalje nekakav plagijat Kozar s tim, to naravno odmah odbaci. Mi to prepoznamo, nikad to djelo nigdje nije izvedeno, autorska prava su za Kozar, tako da, eto, večeras je zbilja, dobro ste rekli, kruna festivala. Trodnevni festival prethodnih večeri ponudio je gradiškoj publici glumačko-muzičko-poetski performans glumca Nebojše Milovanovića pod nazivom Stand Down Show, te multimedijalni performans Kontekst. Treći festival Kozars u potpunosti je ispunio očekivanja, zadovoljno ističu organizatori, najavljujući sadržaj narednog festivala 2020. godine. Dolazi nam profesor sa Kraljevskog koleđa iz Madrida, Eržan Kulibajev, violinista, koji će održati koncert, solistički koncert u Gradišci, koji će održati master klas za sve violiniste iz regiona. Dakle, mi smo već pokrenuli priču vezanu za master klas, ljudi su oduševljeni jer je to ime koje je u svijetu violinizma svjetskog glasa zapravo izuzetno poznata osoba, osvojio je sva velika svjetska violinistička takmičenja, tako da mislim da nam je čast što nam se takva osoba javila sama da dođe na naš festival i uveliča 4. Kozars. Međunarodni muzički festival Kozars koncipiran je kao muzički događaj izvođačko-edukativnog karaktera koji je do sada održan 2 puta u Gradišci.